أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da se okupimo na njemu najdražem mjestu na dunjalku. Jer znamo da nas je poslanik alejselatu vesselam naučio je habbul biladi ilallahi mesadžiduha. Allahu najdraža mjesta na ovom svijetu su mesdžidi ili džamije. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara molimo da nas počasti i opskrbi bogobojaznošću. Jer onaj ko bude bogobojazan, ko bude mutekija, Allah će mu dati da mu djela budu primljena. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, jer oni koji budu iskreni, šetan im neće moći nauditi. I gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih kojima je dato istinsko znanje, jer je Allah u Kur'anu rekao da se njega uzvišenog boje samo oni koji znaju za Allah. Draga moja braćo i poštovane sestre, evo, nakon duže vremena okupili smo se jednoj manjoj, zaista manjoj grupi, onako da se zajedno vidimo i da se družimo, da održimo ovu halku. I moram kazati da mi je posebno drago da smo večeras, iako nam je malo hladno zbog nekih tehničkih problema, ali hvala Allahu, tople oko naših srca jer smo se vidjeli, zajedno obavili namaz, iako nas je vrlo malo, nema nas nekolicina, par insana, ali opet vjerujte, drugačije kad ima oko sebe čovjek 5-10 ljudi nego kad je sam u ovom mešćidu. E tako isto u životu. Mora se čovjek okružiti ljudima oko sebe koji ga vole i koje on voli, jer nemoguće je da čovjek sam kroz život ide. Allah je dao da je čovjek društveno biće, da ima potrebu da se druži, da voli ljude, da ljudi vole njega, da ulazi u interakciju, da komunicira, da radi zajedno neke projekte, i odmah se insan drugačije osjeća. Osjećam se odmah kao da insanu, kad ti Allah pošalje brata u život, brata vjernika, kad ti sestru vjernicu pošalje u život, kao da ti je gospodar nebesa i zemlje najljepši poklon poslao. Jer vrijedi više taj insan pored tebe koji s tobom uči dovu i koji s tobom želi dobro svim ljudima oko sebe, koji s tobom dijeli vrijednosti vjere, nekada vrijedi više nego da dunjalog dobiješ, nego da ti neki materijalni poklon donese. To je ono što naša srca zaista grije, ljubav u ime gospodara i nastojanje da se okupljamo na mjestima s kojima je on zadovoljan, a molimo njega uzvišenog da nas pomogne da ovo iskušenje podigre od nas, da se družimo kao što smo se i ranije družili u lijepim okolnostima, da i fizički budemo blizi jedno drugima. Prije nego što uđemo u hadis kojeg smo za večeras pripremili, da podsjetim i sebe i vas na to da je jedna od najvažnijih stvari koju učimo kroz halku hadisa, da li online, da li uživo, pogotovo ranije, jeste da čistimo svoja srca. Imate puno ljudi koji uđu u vjeru i razmišljaju o vjeri i počnu se baviti nekim stvarima koje nije da nisu dio vjere, ali su u redanju prioriteta na nekom 50. 100. mjestu, nisu primarno bitne. Važne jesu možda, ali nisu suština. A u isto vrijeme, taj takav insan i čestit je iskren, ali nije naučio i nije razumio vjeru, ne bavi se suštinskim stvarima. A jedna od suštinskih stvari jeste čistiti svoje srce od zavidnosti, od mržnje, od oholosti. Čistiti svoje srce od ružnog mišljenja o drugim ljudima. Zato gospodar kaže: "Jeume la yenfa'u malun vela benun", sudnji dan je dan kad neće koristiti ni metak ni sinovi. "Illa men etallaha bi qalbin salim", osim ko Allahu čisto srce donese. Nikad nemojte da počnemo u životu raditi neke stvari, a da one izgube smisao. Ako ćemo se mi okupljati ovdje, a da se smisao izgubi, mi imamo problem. Ako ćete ići na fakultet, a da se smisao toga izgubi, imate problem. Ako ćete ići na posao, da se smisao toga izgubi, imaš problem. Ako ćeš ući u brak, oženit se, udat se, a da se smisao toga izgubi u tvome srcu, ti imaš problem, strašan problem. Dakle, tražite svi smisao u svemu što radite. To je tako važno, tako bitno. Nemojte da naši ibadeti, nemojte da naše lijepe navike postanu rutina. I zato je važno da čuvamo smisao, a kažem suštinski, najvažniji smisao je kojeg se učimo ovdje, čuvati naša srca i održati što je moguće više čistim. Jer čisto srce je najvrednije što Allahu možeš donijeti. Ovo sam kazao, sam pročitao nedavno izreku jednog velikana u jednom dijelu, kaže: "Molim gospodara", pazite kako učitelji duhovnog puta razmišljaju, kaže: "Molim gospodara da pomogne, da olakša i da oprosti onom insanu koji ima ružno mišljenje i o men i o svakom drugom čovjeku."
Jer kaže, to je čovjek koji je sebe distancirao od rahatluka i od zadovoljstva u duši. Dakle, moli Allaha da pomogne negativcu, da pomogne onome ko je zulumčar, da pomogne onome ko ne ide pravim putem. Allaha moli, zašto? Jer to je čovjek koji je sebi najveći zulum učinio, jer on je sebe udaljio od rahatluka, od zadovoljstva u duši, od smirenosti, i zato imamo lijepo mišljenje jedni o drugima, imamo, nastojimo da imamo čista srca, i molim gospodara da se okupljamo tim povodom i da nam ovo znanje koje ovdje čitamo, koje učimo, bude od pomoći ako bude na tom putu. Sjetimo se jednom Fatihom ili dovom imamo Buharić u hadijsku zbirku čitamo i da lillahi ta'ala al-Fatiha. Vjerujte da mi je tako drago da smo se okupili pa makar malom broju, da možemo zajedno spomenuti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zajedno ovako salavat na njega donijeti, jer nije isto, pa mi kad klanjamo sami namaz u svojoj kući, jeste razmišljali kad o tome, kad sam klanjaš namaz u svojoj kući, da li farz, da li na filu, i učiš fatihu koja je sastavni dio namaza, i ti učiš u toj fatihi ijake na'budu wa ijake nesta'in ihdina siratal mustaqim, samo tebe obožavamo, samo od tebe pomoć tražimo, uputi nas pravim putem. Sam klanjaš, nema nikog oko tebe, samo te gospodar vidi i čuje, a ti učiš dovu za sebe i za sve ljude oko sebe, za ummet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uputi nas, mi te obožavamo, mi od tebe pomoć tražimo. Zašto je to Allah dao tako? Pa da bi naučio tebe i mene da ne možeš ustrajati na pravom putu ako nisu oko tebe čestiti insani. Da kad ibadetiš, moraš da ibadetiš zato što ti je stalo da u društvu uneseš vrijednosti dobra. I zato se tako lijepo osjećam da zajedno možemo da donesemo salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. 5 insana, 10 insana. Nije isto kad imaš dvojicu, trojicu oko sebe i kad si sam. Čuvajte u svome životu ljude s kojima možete zajedno Allaha da spomenete i salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem da donesete. Mi nastavljamo da čitamo hadise iz zbirke imama Buharije, Kitabul Ezan, dakle knjiga koja govori o ezanu. Došli smo do poglavlja koje glasi bab yastaqbilul imamu en-nase idha sallam. Poglavlje da će imam kad preda selam okrenuti se prema džematu, prema prisutnima, prema onima koji su klanjali namazi za njega. 845. hadis glasi: Hadethena Musa ibn Ismail kala hadethena Jarir ibn Hazim kala hadethena Ebu Rađa an Semura ibn Džundub. Pričao nam je Musa ibn Ismail, njemu Jarir ibn Hazim, ovome Ebu Rađa, prenoseći od Semura ibn Džunduba, jedan čestiti ashab poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kal, da je rekao: Kanen nebiju sallallahu alaihi wa sallam iza salla salaten akbala alejna bi vajhihi. Kaže, kada bi poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavio bilo koji namaz, dakle u džematu misli, on bi se svojim licem okrenuo prema nama. I ovo je dakle predaja koja se veže za Semura ibn Džunduba, da je on prenio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad bi završio namaz okrenuo se prema sahabima svojim licem, što mi hvala Allahu u svojoj tradiciji i svojoj praksi na ovim prostorima imamo utemeljeno. Kad se završi namaz, imam ustane, okrene se prema džematu i onda naravno gleda ih u lice i ispuni ovaj sunnet poslanika alejhi salatu ve selam. Pročitat ćemo i sljedeći hadis jer je povezan, pa ćemo nekoliko poruka, ali prije toga hoću samo za razmišljanje ovdje mi je. Dakle, pogledajte kako je prenio Semura ibn Džundub ovaj hadis. Doslovno je zapamtio. A poslanik alejhi salatu kaže, okrenuo bi se svojim licem. Jel to znači da bi se okrenuo svojim licem, a da bi tijelo njegovo ostalo okrenuto prema kibli? Ne, nego čitanjem svojim tijelom, odnosno zakrenuo bi se i gledao bi svoj džemat. Jer u arapskom jeziku kad se kaže okrenuo se neko licem, znači okrenuo se potpunim svojim bićem. I zato imate u Kur'anu Kerimu, kad gospodar opisuje vjernike, kaže: "Wa man yuslim wajhahu ila Allah." Onaj ko se licem okrene Allahu, "wa huwa muhsinun" i čini dobra djela, "faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa." On se vezao za najčvršću vezu. Jel Allah nam skroz ovo poručuje da se neko licem gospodaru okreće? Ne, ko se okrene bićem svome gospodaru. Ali kao da se želi kazati, kad ti neko lice svoje okrene, on ti je dao dio svoga bića. On ti je čitao svoje biće okrenuo i tebi poklonio. I zato se spominju u predajama poslanika alejhi salatu vesselam, kad su ga sahabi opsivali, kaže, kada bi išao putem, išao bi hitro, išao bi oštro, išao bi jasnim, čvrstim korakom. Ali kaže, kada bi zastao ili kad bi se okrenuo, ne bi se djelomično okrenuo, nego okrenuo bi se čitavim svojim tijelom, čitavim svojim bićem. Zašto? Jer tu je poštovanje prema onom sagovorniku.
Nisam te pogledao krajičkom oka. Nisam ti samo nisam ti samo dao dio svoga tijela ili dio svoga bića ili dio svoga lica, nego sam ti se okrenuo i posvetio. U tom jednom kontekstu bih volio da razmišljam o tom, i zato se spominje, ovdje se spominje riječ veđh. Veđh znači lice. Kako su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem opisali? Spominje se u predaji od Džabira radijallahu anhu, kaže: izašao sam jedne noći punog mjeseca napolje i vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I noć je dakle bila punog mjeseca, lijep je to prizor za vidjeti. Kaže: pogledao sam u mjesec, pa u lice poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa u mjesec, pa u poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa opet sam pogledao u mjesec i onda poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže: tako mi Allaha, poslanikovo lice je bilo ljepše od mjeseca u noći punog mjeseca. Zašto je nama ovako Džabir opisao poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ko priča ovako o nekome? Ne može ovako pričat o nekome onaj ko tog insana ne voli. Nećeš pričati o izrazu nečijeg lica, porediti ga sa najljepšim mjesecom, ako u tvome srcu ne gori ljubav prema tom insanu. Što su nama ashabi prenijeli detaljno kako su klanjali namaz, kako izgledao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako je hodao, kako se okretao, kako se ponašao? Zato što su srca njihova ispunjena ljubavlju bila prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Da ga nisu tako voljeli, a stalno to ponavljamo kroz svaku halku i predavanje, ne bi nam ovu iskrenu vjeru i emociju prenijeli kroz ove hadise koji se do nas, hvala Allahu, redostojno prenosi. I zato šta je poruka? Kada ćemo biti poput ashaba? Kada ćemo krenuti putem ashaba? Kada ta emocija uđe u naše srce. Kad se spomene poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a tvoje srce obuzme radost jer si ti proučio salavat na njega. Kada uzmeš da li tespih, da li na ruke, računa da si proučio 50, 100, 300 ili 1000 salavata. I da ti uživaš u tom jer spominješ onoga koga Allah najviše voli. I onda ćeš vidjeti kako Allah mijenja tvoj život. Onda ćeš vidjeti kako Allah daje da dunjaluk služi tebi, a ne ti dunjaluku. Onda ćeš vidjeti kako ti Allah zbog tvoje ljubavi prema njegovom najdražem stvorenju šalje ljude koji tebe vole, iako možda nisi svojim lijepim odnosom to zaslužio. Nisi se možda ulagao u te neke ljude, nisi im izmetio, ali Allah do ljudi te voli. Jer si ti u srce unio ljubav prema Allahovom najdražem stvorenju. U tom kontekstu mi moramo to da razvijamo, da jačamo, jer svako nekog voli. I srce Allah dao kao zakon njegov. Ako ne uđe u ljubav prema Allahu, prema poslaniku, uće ljubav prema nekom dunjalku, prema materiji, prema interesu, prema strastima. I zato u srce mora da uđe iskrena vjera. Jer ako, isto poput vode koja prolazi kroz pukotine, znate, ako u srce ne pustiš ljubav prema Allahu, Resulullahu, neminovno će ući neka druga voda. Jer je prazno, mora da uđe nešto. I šta je jedini izlaz sada za naše krizu, probleme, porodične i tako? Kad ojača ljubav prema poslaniku, sallallahu alaihi sallam, ojača će naše slijedjenje njegovog sunneta. A kada ojača naše slijedjenje njegovog sunneta, kroz svaku našu relaciju, nemoguće onda da insan pogrešan potez napravi. A ako ga napravi, lako će se vratiti. Ali pogledajte probleme između bračnih drugova, između djece i roditelja, između radnika, poslodavaca, između nadređenih, podređenih, između studenata i profesora, kako god. Gdje se, šta je suština problema? Nema stila života poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kod jednih ili kod drugih. Kad ga ima, onda se lako nađe rješenje. Jer je isto mjerilo. I u tom kontekstu zaista pozivam i sebe i vas, jačajmo tu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Posebno ubrzo dolazi mjesec Rebiul Evvel, kad pričamo više o Božjem poslaniku, kada čitamo i učimo stihove o njegovom životu. Sve to ima za cilj samo ovo, da ojača ta spoznaja i ljubav prema njemu. A onda kad ta ljubav uđe, onda se tvoj život iz korijena mijenja. Jer zapamtite ono pravilo, Allahov zakon. Kaže gospodar: وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُ وَأَنْتَ فِيهِمْ. Kaže: Allah ih neće kazniti, o Muhammede, dok si ti među njima. Analogno tome ulema kaže: dok je poslanikov sallallahu alejhi ve sellem ime prisutno na tvome jeziku, dok je njegov stil života u tvome djelu, dok je ljubav prema njemu u tvome srcu, Allah te neće kazniti. Dok živiš vrijednosti vjere, dok sunnet nastojiš da slijediš, da primjenjuješ, da živiš onako kako on živio, pa i kad pogriješiš da se pokaješ i vratiš, jer ti si čovjek, nisi melek, Allah će te ako Boga voditi, čuvati. Jer nemoguće je, zapamtite, ući u vodu da se ne ukvasiš. Nemoguće je ući u blato da se ne uprljaš. Nemoguće je vezat se za Allahovo najdraže stvorenje, a da ti Allah bereket ne spusti. Nema insana koji voli poslanika sallallahu alejhi ve sellem iskreno, a da mu Allah nije bereket u njegov život spustio. I to nisu ljudi koji nemaju iskušenja.
To su ljudi koji golema iskušenja imaju. To su ljudi koji bez poroda potomstva ostanu, koji bez imetka ostanu, koji možda nekada sami ostanu zbog svojih vrijednosti principa. Allah iskuša, a s druge strane im dadne bereket onome što radi, dadne im bereket u porodici, dadne im bereket kod ljudi. Počasti ih gospodar zadovoljstvom u duši koje se ne može platiti, kupiti, ni sa čim materijali na dunjalku. Jer nemoguće je vezati se za pejgambera, za Allahovog miljenika, sallallahu alaihi ve sellem, a da te Allah dželešanu zaboravi. Vi znate, kad plemenitog insana poslušaš malo, on ti to zna cijeniti. Zamisli, ti poslušaš gospodara koji je plemeniti. Zamisli, živiš vrijednosti onoga koga Allah najviše voli. Zar je moguće i zašto srce tvoje moje ne prihvata da će nas gospodar svih svjetova zbog toga sigurno čuvati, voditi pravim putem? Molim gospodara da nas ako Bog da na tom putu vodi i čuva. To je bio prvi hadis, dakle jednostavno sunnet Resulullah da se imam okrene. Drugi hadis je malo detaljniji, pa ću samo da ga pročitam, da još nekoliko poruka istog hadisa izvučem. 846. hadis glasi ovako: حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن صالح بن كيسان عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن زيد بن خالد الجهني. Pričao nam je Abdullah ibn Mesleme, prenoseći od Malika, on od Salha ibn Kejsana, ovaj od Ubejdullah ibn Abdullah ibn Utbe ibn Mes'uda, on od Zejda ibn Džuhenija, ennehu kal, da on rekao. Opet vas podsjećam na ono. Pogledajte, molim vas, u svojim životima, kad ste negativni, kad ste neraspoloženi, kad ste tužni, kada se osjećate da niste poletni, jedan od razloga za to je možda šta? Što ste bili u društvu ljudi koji su opterećeni dunjalukom, koji su opterećeni ljudima, koji su opterećeni prolaznim stvarima, koji su opterećeni interesima. Budi u društvu ljudi koji vole Allaha i koji Allah voli. Budi u društvu ljudi koji te srcem udalje od dunjalka. Možda ćeš ti s njima da pričaš o projektima, ali ne zato što ti je dunjaluk cilj, nego sredstvo da dođeš do vječnosti. Dakle, budi u društvu ljudi s kojima radiš hajr, s kojima radiš dobro. Vidjet ćeš da nije isti tvoj hal kada budeš s nekim s kim spominješ ljude i kad budeš s nekim s kim spominješ gospodara ljudi. I zato mi spominjemo ove čestite ashabe, tabine. Ne bi li taj bereket donijeli u svoje živote? Ne bi li nas gospodar, zato što se ugledamo na one čestite za koje kažemo radi Allahu anhu, Allah bio zadovoljan sa njima, ne bi li nama gospodar spustio milost i bereket u naš život? Dakle, spominje se od Zejda ibn Halda Džuhenija da je rekao: Salla lena Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem salate subh bil Hudejbije. Kaže, poslanik sallallahu alaihi ve sellem nam je na Hudejbiji klanjao sabah namaz. Ovaj smo hadis nekoliko puta citirali, u različitom kontekstu je bilo. Ala ithri sema'in kanet minel lejleti. Kaže, a tu noć je velika kiša padala. Vi znate da je Hudejbija bila 6. godine po Hidži, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo sa svojima ashabom u Meku da učine hodočašće, da obave hač, pa su napravili onaj kompromis da se vrate, da ne ulazimo sada u detalje, ali većina ashaba, sjećate se, mislili su da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napravio dogovor koji je šteta za muslimane. Jer je dogovor bio takav, tačke su uglavnom napravu izvana izgledale kao da su protiv muslimana, da štete muslimanima. Ali poslanik alejhi salatu vesselam je znao šta radi. On je sa tim ugovorom na Hudejbiji kupio 10 godina mira, s kojim je ojačao svoju zajednicu, s kojim je utemeljio institucije, s kojim je utemeljio vjernike, gdje je ojačao kapacitete, ljudske resurse. I Allah je dao da su već 2 godine nakon toga uspjeli da osvoje Meku, da se vrate u Meku i da hvala Allahu, oslobode svoj grad iz kojeg su bili protjerani. Uglavnom, poenta ovoga je: nekad ti Allah dželšanu, napravo ti misliš da nije za tebe hajr nešto, ali možda ima nešto što ti ne znaš. Šta je važno u trenutku kad se desi iskušenje, u trenutku kad ideš kroz život, šta je važno? Važno ti je da se ne obraduješ samo kada ide onako kako ti planiraš. Jer nekad je moguće, braću i sestre, kada ide sve onako kako si ti isplanirao, da je u tome iskušenje za tebe. Nego budi zadovoljan i onda kad ne ide kako si ti planirao, zato što možda baš u tom Allahovom rasporedu krije se veliki hajr za tebe. Tu se vjera pokazuje, tu ti tvoj imam pomaže. Ne razvija se situacija kako sam planirao, ali Allah uzima da bi dao i Allah daje da bi uzeo, subhanallah. Šta je važno? Važno je da ti i kad Allah uzima i kad daje, imaš srce koje je zadovoljno sa Allahom, imaš srce koje vjeruje gospodaru, da ga neće iznevjeriti.
koliko puta vam se desilo kad kaže imam u njega 100% povjerenje. Toliko smo zajedno stvari prošli, toliko puta mi je pomogao, toliko smo hajli projekata uradili, znam sigurno da me ne bi on izneverio. Znam da bi uvijek uradio nešto što je u mom interesu, sigurno mi on, imam u njega potpuno povjerenje. A ta insan kojeg imaš potpuno povjerenje je zapravo samo jedan od robova tvoga plemenitog gospodara. Što nemaš u njega povjerenje, što u njega sumnjaš. Zašto za njega koji te je 100 puta spasio iz iskušenja, teškoće i hala kad si mislio da izlaza nema, zašto sad 101. put sumnjaš u njega da će ti on pomoći izlaz naći? Ta vjera je ono što insanu snagu daje. I onda on, kad je on snažan iznutra, onda on može biti promjena ljudima izvana. Ali ne možeš ti, ako si ti nezadovoljan sa Allahom, ako si ti iznutra duhovno slab, ako ti nisi taj koji dovoljno Allahu vjeruje, kako ćeš ti svjetlo vjere prenijeti ljudima oko sebe? Kako ćeš doći pred Allaha sutra kazati ja sam Allahu te pozivao, a ti gospodaru nisi dovoljno vjerovao? Ti nisi imao ubjeđenju gospodara da je hajr i ono što možda ti ne vidiš da je dobro za tebe. Između ostalog i tome nas Hudejbija uči. Allah im je uzeo, pazite, oko pejgambera. Ashabi mislili, nemoj to Allaho poslanić. Nije, ali ti si Boži poslanik, mi ćemo poslušati. Ali nismo zadovoljni s ovim ugovorom. I Allah dan je da u tome veliki hajr bio. Mudrost u životu Allahovog poslanika i njegovih ashaba je samo refleksija onoga što mi danas imamo. Pitanje, učimo ili ne učimo iz toga. Allah uzima da bi ti dao. I Allah daje da bi uzeo. Poenta, imaš li da i u davanju i da i uzimanju imaš srce zadovoljno sa Allahom? Hudejbija je posebna tema, ko bude, o tome ćemo nekada detaljno pričati. Dakle, bila je sabah, su klanjali nakon što je kiša padala. Felemma insarafe akbala ale nasi feqal. Kaže, kad su obavili namaz, kaže, okrenuo se ljudima, pristupio je ljudima. Uglavnom prevode okrenuo se, dakle, fe akbala ale nas, pristupio im je na neki način. Pa je rekao, subhanallah, gledajte ove pedagogije. Kaže, hel tedrune mada kale rabbukum. Kaže, znate li šta je vaš gospodar kazao? Šta je Allah objavio? Nema lidera, nema vođi, nema insana, pedagoga, roditelja, a da ne uključuje u razgovoru, dogovoru, proces odlučivanja one koji su ispod njega, pod navodnim znacima. Ne možeš ti riješiti problem ljudi ako nisi komunicirao šta njih muči. Ako ne znaš realno na terenu šta je njegov problem. I zato opasna je stvar kad se desi da neko ko vodi narod odrodi se od naroda. Ne interesuje ga šta ti ljudi, kako živi, koji su njihovi realni problemi. Ti misliš da je njihov problem ovo, živiš u svom svijetu. Oni potpuno treći problem imaju. Allaho, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas ovako podučava. Razgovarajte, molim vas, braćo i sestre, razgovarajte što je moguće više sa ljudima oko sebe. Razgovarajte sa svojom porodicom, razgovarajte sa bračnim drugom, sa svojim djetetom, sa prijateljima. Razgovor, komunikacija, pola problema rješava. Nedavno sam naišao na jednu, čitao sam onako u nekom dijelu, pa mi je jedan insan poslao ovako i kaže, isječak iz ove jedne knjige, kaže da je jedan psiholog kazao prilike savjet koji vjerojatno se koristi u pedagogiji, pazite, prejednostavne stvari koje većina ljudi zanemaruje, pita se zašto imam problem i sa bračnim drugom i sa djetetom, sa prijateljom i tako dalje. Kažu, ako želite da vas vaše dijete voli, da bude psihički stabilna ličnost, a mi to sve imamo u životu Rasulullaha, on se okreće ashabima, pita ih i priča im, postavlja im pitanje, daje im na značaj, to je pedagogija, to je edukacija. Bitno mi je tvoje mišljenje, kako ti to vidiš. Ja ne želim oko sebe poltrone koji me bespogovorno slušaju. Želim ljude koji imaju svoj stav, pa ćemo se usaglasiti i naći najbolje rješenje. Od Resulaha učimo to. Ali ovaj psiholog kaže, uradite 4 stvari za psihičko stabilno zdravlje svoga djeteta. Ovo je savjet i roditeljima, ali i onima koji generalno s ljudima komuniciraju. Pa kaže ovako, prva stvar, minimalno dnevno 15 minuta razgovarajte sa njim. I zaista savjetujem, braćo i sestre, i sebe i vas. Ugasite nekada telefon, televizor, mobitele, tablete, laptope, slonite sa strani. I ovo kao što je Rasula, okrenuo se lice. Ba to je smisao hadisa. Posvetio mu svoju punu pažnju. To ljude mijenja. To ljude čini da budu bolji, da budu drugačiji. Kad mu daš na značaju, na vrijednosti, kada problem kojeg on ima, ti doživiš kao svoj problem. I ako tebe 1000 drugih problema muči. Pa Allahovog poslanika, kažu ashabi, niko nije imao više briga po noći. I u životu. Znamo za njegove brige. Znamo kakva mu je noć bila. Da bi u ibadetu provodio, da bi noge moticalo od ibadeta, da bi plakao, molio Allaha za svoj umet. A kaže, nikada nismo naišli pored njega, a da nekog od nas nije sa osmijehom poselamio. Samo sunne da unesemo u našu kuću, sretni bi bili.
a zamisli u naše društvo da unesemo. To je smisao našeg druženja ovdje. Prva stvar, razgovarajte minimalno 15 minuta, posvetite im se direktno, gledajte se u lice, razgovarajte o izazovima, o problemima, pohvalite ih i tako dalje. Druga stvar, zagrlite svoju djecu. Zagrlite ljude koje volite. Kažu učenjaci, čitao sam jedno drugo djelo također, kaže da je prirodna potreba djeteta da mu 20 puta dnevno kažete da ga volite, odnosno da ga zagrlite, kao što me potreba da jede, subhanallah. Kao što mora da jede, a majka govori, hajde jedi, hajde jedi, hajde jedi. A možda ga nikad ne zagrli, subhanallah. Možda ga babo nikad ne uzme da ga pomiluje po glavi. A više mu treba ta minuta tvoje igre sa njim, nego što ćeš mu kupiti najljepše možda cipele ili odijelo ili jaknu ili bilo šta drugo. Iako mi ovo treba da se razumijemo. Dakle, druga stvar, zagrlite svoju evlad. Treća stvar, govorite da ga volite. Govorite da volite. Pa gledaj, jeste ikada razmišljali subhan o tome koliko mi kao društvo smo nekada nevjerovatno stigmatizirani. U drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem za odrasle ljude kaže, kad neko od vas nekoga voli, neka kaže to svome bratu. Znate za taj hadis? Koliko mi to subhanallah ne primjenjujemo. Za šta je smisao? Pa da ljubav unesemo u naše društvo. Da ljubav unesemo u naše komunikacije. Jer kad govorimo jedni drugima da se volimo, možda još uvijek srce nije toliko sazrelo za to, ali kad govoriš na jeziku, Allah će da se jezika pređe na srce. A ako iskreno u srcu, već mora će biti na jeziku. I zato govorite, kaže, govorite da i volite. I četvrta, kad je stvar posebno savjet roditeljima, volite svog bračnog druga. To je najbolja usluga koju možete da učinite svome djetetu. A govorim vam iz života Resulullah, okrenuo se prema ashabima i pita i znate što je rekao vaš gospodar. Nema životne situacije i nema životnog izazova da nam poslanik alejhi selam nije dao smjernicu, putanju, pravac kako da djelujemo. Okrenuo se prema ashabima i pita ih. Dakle, podučava ih, razgovara sa njima. A gledajte sad ove veličine. Kalu Allahu wa rasuluhu a'lam. A oni rekoši, Allah, njegov poslanik najbolje znaju. Naravno da oni ne znaju šta je bilo, šta je poslanik a.s. primio kao objavu. Ali nam je ovaj odgovor njihove puno veća lekcija od toga da oni nisu znali. Ovo nam govori o tome kako se do znanja dolazi. Kada je tvoja polazna osnova da priznaš da ne znaš. Jer koje dvije osobe neće naučiti? Onaj koji se stidi i onaj koji se oholi. Ko se stidi i ko se oholi. Stid ga da pita, stid ga da nauči, stid ga da uzme knjigu, stid ga da jednostavno saznaje. Ne može naučiti takav insan. Stid ga da se provali, kao što kod nas kažu kolokvijalno naši đaci. I druga stvar, onaj koji se oholi. Ja znam sve što on meni ima da kaže, ja sam to sve prošao, čuo sam to 1000 puta. Pa mi ne dolazimo ovdje da naučimo uvijek nešto novo, nego da svoje srce podsjetimo na one stvari koje smo znali, ali smo zaboravili. I zato, dakle, kad priznaš da ne znaš, to je već pola znanja. To je put vjernika, subhanallah. Dakle, priznati svoju poziciju, zato je poniznost put znanja, poniznost. I zato imate, subhanallah, tamo, kažu učenjaci, neki u poređenju, zašto se na početku Kur'ana nalazi ona drama, kada Iblis odbija da padne na seždu Adamu, alejhi selamu, znate zato. Na početku Kur'ana imate tu 5. a 6. stranica. Kad odbija tu, zašto je to tako? Zato što, kažu učenjaci, insan koji se ne ponizi pred Allahom, pred njegovim govorom, ništa mu se kasnije ne može od Allahovog govora otvoriti. Ne možeš razumjeti. Ako se nisi ponizio pred Allahom, pred Kur'anom i rekao, ja želim da ovo primim u svoje srce, ja želim da ovo primijenim, možda sad nemam snage, možda sad griješim, slab sam, ali želim to Allahu, daj mi gospodaru snage. Dok se ne poniziš, ne možeš se sa tog izvora napiti. Kao što kažu učenjaci, dok se ne sagneš, ne možeš sa nekog vrela vode da piješ. Poniznost je put da insan nauči. Ne poniženje drugog i sebe i samo poniženje, poniznost, to je pozitivna vrlina. To je ono osjećaj da uvijek mogu bolje i više i da priznam svakome njegovu vrijednost. Kala Rasulullah, pa je rekao Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Kaže poslanik alejhi salatu ve selam, je rekao da Allah me objavio, neko od mojih robova je osvanuo kao vjernik, a neko kao nevjernik. Pa onda kaže, wa men kale, فَأَمَّا مَنْ قَالَ pa onaj ko kaže مُطِرْنَا بِفَضْلِ اللَّهِ وَرَحْمَتِهِ فَذَلِكَ مُؤْمِنٌ بِي وَكَافِرٌ بِالْكَوْكَبِ onaj ko kaže kiša nam je pala Allahom dobrotom i njegovom milošću, taj vjeruje u mene, a ne vjeruje u zvijezde. وَأَمَّا مَنْ قَالَ
بنوع كذا وكذا فذلك كافر بي ومؤمن بالكوكب. Ali onaj ko kaže pokisli smo zato što je pala ta i ta zvijezda, Arapi su imali vjerovanje u ovu astrološku dimenziju, vjerovanje u zvijezde i naravno stvari koje nisu utemeljene ni na koji način, taj ne vjeruje, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, hadisi kudsiju, taj ne vjeruje u mene, nego vjeruje u tu zvijezdu. Ovdje hadis završava, zaključujemo samo sa dvije stvari. Suština je ovu. Hadis je poznat, ranije smo ga čitali. Prva stvar, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem se svojim ashabima okreće svojim licem, okreće se svojim tijelom, okreće se svojim bićem. Zapamtite, braćo i sestre, u radu sa svojim kolegama, u radu sa svojim učenicima, u radu sa svojom porodicom, u radu sa svojim komšijama, a mi smo svi u misiji da ljude zovemo Allah. Nema ga među nama ko nije zadužen da zove Allah. Neko možda sa predavanjem, sa znanjem, sa ovim ili onim, ali ti si sa svojom, bez obzira šta radiš, sa svojim znanjem, svojim fakultetom, svojim zanatom, svojom branšom, uvijek u misiji da zoveš Allahu prije svega svojim ponašanjem, svojim stilom života. Jer ti voliš onoga koji je najljepše na dunjalku živio, poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svi smo dakle u misiji. Zapamtite, braćo i sestre, mladići i djevojke, nemoguće Allahu pozivati, a ne naučiti komunicirati sa ljudima s kojima radiš i koje pozivaš. Allah uzvišeni, gospodar nebesa i zemlji, upozorava miljenika svoga, kojeg najviše voli, koji je milo svim svjetovima i kaže: "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan fadu min hawlik." O Allahu poslanice, ti si moj poslanik, ti si milo svjetovima. Ti ćeš prvi povesti ummet na sudnjem danu, prvi ćeš u džennet ući. Tebi pripada najljepše mjesto. Dakle, govorim kolika je pozicija Resulullah. I njemu Allah uzvišeni kaže da si osoran i grub prema ljudima oko sebe, svi bi se razbježali iz tvoje blizine. To što si Allahov poslanik je počast, ali se to opravdava čime? Lijepim odnosom prema ljudima. To što si musliman je počast, ali kako se to opravda? Tako što živiš vrijednosti svoje vjere i pozivaš Allahu svakog onoga s kim radiš, dolaziš u susret sa njim. Prva stvar, molim vas, okrenite se licem, bićem ljudima s kojima radite. Nemoguće je da te neko posluša ako te ne zavoli. Nemoguće je da te posluša ako te ne zavoli. I zato su u onom sistemu ljude ciljano okretali protiv naših vjerskih autoriteta. Jel' tako? Jel' bilo rečeno, slušaj šta hođa radi, odnosno slušaj šta govori, ali ne radi šta hođa radi. A zašto je to tako? Kada u tvom srcu napravi averziju prema tom insanu, onda najljepšu istinu govori, nećeš ga poslušati. I zato morate zavoliti onaj s kim radiš, koga pozivaš, da bi te prihvatio i poslušao. Neće te poslušati insan koji te nije zavolio. A neće te zavoljeti osim onaj kome si se svojim bićem okrenuo. Kao što je Resulullah u namazu sa Allahom bio. I onda se bićem okrene prema onima koji su također Allahu na seždu pali. Dakle, to je jedna dimenzija. I druga dimenzija koju hoću iz ovoga hadisa, evo, da zaokružimo sa tim, je o čemu razgovara Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svojim ashabima nakon namaza, evo, u ovom hadisu konkretno. Kad su obavili namaz, kad im se posvijetio, krenuo o suštinskim stvarima. Govori o tevhidu, govori o vjerovanju Allaha, o tome da se ne vjeruje u zvijezde, da nema širka, nema kufra, da se vjeruje u jednog jedinog gospodara. Razgovarajte s ljudima koje volite o suštinskim stvarima. Nemojte opterećavati ljude detaljima i opterećavati stvarima koje nisu nekada ni važne, koje nisu ni farzove, nego suštini nekoj. Jer ako bude suština dobra, ako korijen bude zdrav, onda će se na to i nakalamiti ako bude nešto što je dobro. Ali mi dođemo s ljudima, možda i kupimo svojom dobrotom, svojom milošću, svojom pažnjom i onda počnemo pričati o nekim trivialnim, nevažnim stvarima i tako dalje. Uvijek je Resulullah vodio računa suština. Suština. Ne možeš svakog insana promijeniti i ne može svaki insan da bude možda tvog duhovnog intelektualnog kapaciteta. Ali ako ima suštinu, sa njim ćeš, ako Bog da, veliki hajr postići. Dolazi Božijem poslaniku, sallallahu alaihi sallam, čovjek i pita od njega: Allahu poslaniće, kad će sudnji dan? Kad će sudnji dan? I šta radi Allahu poslanik, sallallahu alaihi sallam? U startu ga podučava, kaže: šta si ti pripremio za sudnji dan? Šta si pripremio za sudnji dan? Onda ovaj čovjek kaže: nisam pripremio puno namaza i posta, misli se na nafile. Ali sam kaže, ali volim Allaha i poslanika. Kaže: ti ćeš biti sa onim koga voliš. Šta Resulullah radi ovdje?
uči ovoga insana da proaktivno razmišlja. To je sunnet, braćo i sestre. Nemoj govoriti šta ne valja, nego radi kako valja. Nemoj pričat ko tebi nije došao, nego otiđi ti onome ko tebi nije došao. Ta vjera mijenja ljude. Ta vjera mijenja društvo, subhanallah. Lako je govorit, nije meni došao, neću ja njem. On je bio ovakav prema meni, njem ja ću prema njem. Možeš ti u poslovnom smislu praviti jednu distancu, ali u komunikaciju sa ljudima, sa porodicom, sa prijateljima, komšijama, ti si taj koji moraš da pokažeš dobrotu prema ljudima. Osim kad neko ugrozi tvoje dostojanstvo, kad te neko gazi kao da nisi insan, to je drugo, to je ono što uvijek odvajamo. Ali u svakodni, pa gledate, mi se zavjerimo jedni drugima zbog banalnih stvari. A možda ja moram i kažem često, kaže, nije mi nešto lego na srce. A možda ti treba da mu napraviš prostor u svome srcu i da mu obezbijediš jednu sobu ili jedan krevet u svome srcu, pa da legne na to, da legne na tvoje srce. Možda ti negdje si pogriješio, ja, pa nije nam za to legu. Kad priđeš na pravi način, san, otvorit će se ako Bog da i ta vrata. Molim gospodara da nas pomogne na pravi putu. Da uvijek proaktivno razmišljamo, da se jednim drugim okrenemo našim bićem, našim licem, našim tijelima, našim dušama, braćo i sestre. Budimo iskreni jedni prema drugima i razgovarajmo o suštinskim stvarima. Nemojte da budemo opterećeni nekim perifernim, banalnim stvarima, a suština nam prolazi. Molim Allah da nas na putu dobra pomogne, da ako Bog da budemo od onih koji će imati sreću, zadovoljstvo u svojim kućama, svojim porodicama, na radnim mjestima, u našem komšiluku, u našem društvu i zajednici, da nas gospodar svih svjetova pomogne, ako Bog da budemo od onih robova njegovi s kojima će biti zadovoljan. Amin. Rabbil alamin. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.